Kod sebe imam 4 vrlo zanimljiva proizvoda koja su mi stigla s Temua. Otvorit ću sve kutije pa ajde da vidimo valja li išta od ovog što mi je došlo. Prvi po redu je ovaj tu frajer. Mali astronaut koji je zapravo Space Light projektor. Znači ako kojim slučajem želite da vam cijela soba bude u atmosferi galaksije, samo uključite ovog malca i gledajte kako vam cijeli plafon, a i cijela soba zapravo izgleda kao svemir. Drugi proizvod me zapravo iznenadio koliko je velik. Prema slikama sam očekivao nešto manje, no ovo je zapravo veće od očekivanog. Radi se o Bluetooth speakeru i uzeo sam ga čisto iz razloga što izgleda kao mini gramofon s jako fora dizajnom. Uključiš ga, spojiš se mobitelom i pustiš najjaču pjesmu. Naravno. Zvučnik je samo s jedne strane, ali zvuk je sasvim solidan, glasnoća je dobra i sasvim fino radi s obzirom na njegovu cijenu. Sljedeća stvar me posebno oduševila jer nisam očekivao da je ovo toliko moćno. Compressed Air Duster. Nije mi bilo jasno zašto je ova stvar najprodavanija na Temuu dok ju nisam upalio. Ova stvar puše jače nego propuh u babinoj sobi, ali doslovno. Ne znam kako da vam dočaram tu jačinu, ali stvarno jako puše. Možeš njime čistiti laptop, kućište, tipkovnicu, svašta. Uz to može poslužiti i kao flashlight jer ima dva svjetla, a s njim dolaze i razni nastavci i dodaci. A za kraj sam ostavio ovo čudo. U pitanju je ona poznata levitirajuća lampa mjeseca koju sam prije svugdje po internetu viđao i sad kad sam ju vidio na Temu morao sam ju uzeti. Znači staviš podlogu, uštekaš u utičnicu, staviš mjesec na nju i evo ga, doslovno levitira i polako se vrti. E, ovo mi se već sviđa. Ovo je zapravo jako cool i već vidim da će mi stajati na polici negdje. Tako da evo, ovo su bila sva 4 proizvoda, a ti u komentare piši koji ti je od ovih bio najzanimljiviji.